Već 30 godina 82-godišnji Žika Vuković dan počinje sa medom i propolisom. Kako kaže, zahvaljujući tome, nikada nije imao potrebu da koristi lekove i antibiotike. Vidite, ovaj deka ima 82 godine. 30 godina, svako jutro, žuta kocka šećera koju nakvasi malo i 25 kapi propolisa već 20 godina uzimam. Ja ne znam da kašljam. Pitam lekare šta da činim da bi malo kašljio, a one ne mogu da mi objasne. Znači, to je vaš savjet za dobro zdravlje. I propolis, i med. Dakle, vi prednost dajete ovim prirodnim lekovima. Pa ne samo prirodnim, vidite, ovaj deka nikad u životu nije ni jedan prašak popio. Osim gospodina Žike Vukovića i mnogi drugi Obrenovčani prednost daju prirodnim lekovima, pa i ne čudi što je u ovo vreme, kada je povećan broj prehlada i bolesti respiratornih infekcija, povećena prodaja meda i drugih pčelinjih proizvoda. Pčelinji proizvodi uistinu mogu biti lekovi, jer imaju izuzetno snažan uticaj na odbrambeni sistem, odnosno od imuniteta, i zavisi naše zdravlje, tako da u svakom smislu izuzetno se interesuju. Najviše je med, on ima najveću potrošnju, mada nepravedno tu su zapostavljeni polen, koji također ima vrlo značajan i snažan uticaj na ljudski organizam, a pored polena tu i propolis, naravno. Redovno korišćenje prirodnih lekova kao što su med i drugi pčelinji proizvodi podstiče razvoj organizma, usporava starenje, ubrzava oporavak od bolesti. Dovoljna je jedna kašičica meda i 20 do 30 kapi propolisa svakoga jutra, i to u potpunosti nas pokriva za sve one dnevne atake koje ćemo imati u toku dana, i što se tiče bakterija, virusa i današnjeg stresa, znači sve ono što negativno utiče na ljudski organizam, kroz ove dve bioaktivno razgradive materije organizam će biti spreman da odoli svim tim spoljnim uticajima. Da bi se u ovom periodu sačuvali od prehlada, gripa i drugih virusnih oboljenja, savjet je da preventivno svakodnevno konzumiramo med i proizvode na bazi meda. Osim što ćemo sačuvati zdravlje, stručnjaci kažu da ćemo biti svežiji i odmorniji tokom celog dana.